U povodu objavljivanja informacije o navodnom atentatu na predsjednika akademika muftiju Muamera Zukorlića, narodnog poslanika i predsjednika Odbora za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo Narodne skupštine Republike Srbije, Stranka pravde i pomirenja izdaje sljedeći demanti. Ujutro 12. januara 2018. godine na web portalu omiljeniportal.com pojavila se lažna vijest sa naslovom ekskluzivno, izvršen atentat u Novom Pazaru na Zukorlića, u kojoj stoji da je Zukorlić ustrijeljen u predjelu prsa sa jednom izlaznom ranom i da je hitno prevežen u opću bolnicu u Novom Pazaru. Predsjednik Stranke pravde i pomirenja akademik muftija Muamer Zukorlić jutros 12. januara 2018. godine u 6 sati i 30 minuta gostovao je u jutarnjem programu TV Pink, koji se prenosio uživo pred višemilionskim auditorijem. Javnost cijelog regiona mogla je vidjeti da nikakav atentat na gospodina Zukorlića nije izvršen, stoji u saopćenju Stranke pravde i pomirenja. Vijest na portalu omiljeniportal.com u potpunosti je lažna, zlonamjerna i smatramo da ima dubinsku pozadinu. U drugom pasusu vijesti navodi se mogući motivi atentata na predsjednika Zukorlića u kojima se posebno naglašavaju tekstovi iz revije Sandžak od prije nekoliko godina o sprezi bošnjačkih političara sa kriminalnim krugovima i apostrofira da se Zukorlić u posljednje vrijeme žestoko obrušio na kriminal. Stranka pravde i pomirenja podsjeća da je u toku akcija uklanjanje kladionica i kockarnice koje ne posluju u skladu sa zakonom o igrama na sreću, članovi 71 i 86, to jest nalaze se na nepropisnoj udaljenosti od obrazovnih institucija, bližoj od 200 metara. Prethodnih dana funkcioneri naše partije su zajedno sa zabrinutim roditeljima i građanima Novog Pazara premjeravali udaljenost kladionica od obrazovnih institucija u Novom Pazaru i pokrenuli talase građana koji zajedno sa njima insistiraju na uklanjanju svih ovih objekata, stoji u saopćenju Stranke pravde i pomirenja. Uznemireni vlasnici, nosioci i stvarni organizatori ovog kriminalnog djelovanja već su 10. januara 2018. godine pokušali da prepadnu nosioce ovih aktivnosti na terenu. Objavljivanje ove informacije treba shvatiti kao otvorenu prijetnju od strane političko-kriminalnih krugova koje političko napredovanje Stranke pravde i pomirenja na čelu sa predsjednikom Zukorlićem ovime ugrožava. Stranka pravde i pomirenja će cijeli slučaj prijaviti nadležnim organima i očekuje hitnu reakciju, identificiranje počinioca, otkrivanje pozadine i poduzimanje svih daljih mjera u skladu sa zakonom, stoji u saopćenju Stranke pravde i pomirenja.